Pre odlaska u Brisel, Tači je na prištinskom aerodromu na konferenciji za novinare kazao da putuje na poziv Catherine Ashton i da se nada rešenju istorijskog sukoba i normalizaciji odnosa sa Srbijom. Nadam se da će početi nova era u odnosima između Srbije i Kosova i da će biti otvoren put evroatlantskih integracija i članstva u Ujedinjenim nacijama. On se nada da će u 9. rundi pregovora Srbija biti odlučnija. Što se Prištine tiče, Tači je ponovio da neće potpisivati nikakav sporazum koji krši Ustav i zakone Kosova. Naši uslovi ostaju isti, a to su ukidanje ilegalnih struktura Srbije na severu Kosova, omogućavanje slobodnog kretanja ljudi i robe, funkcionisanje pravosuđa i stvaranje jedinstvenog sistema bezbednosti u skladu sa zakonima Kosova, čiji će rad pomagati EULEX, KFOR i kosovske institucije, organizovanje fer izbora u opštinama od strane OEBS-a, kao i formiranje udruženja 4 opštine bez izvršnih i zakonodavnih ovlašćenja. Tači je naglasio da su predlozi Prištine u skladu sa mišljenjem Evropske unije i da zato ima bezrezervnu podršku Sjedinjenih Američkih Država.